U Sarajevu je održana 30. internacionalna naučno-stručna konferencija iz oblasti poljoprivrede i prehrambene industrije, a u organizaciji Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta Univerziteta u Sarajevu i Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta Ege iz Izmira. Poljoprivredno-prehrambeni fakultet Univerziteta u Sarajevu i Poljoprivredni fakultet Univerziteta Ege iz Izmira iz Turske u saradnji sa Društvom za medicinski i biološki inženjering Bosne i Hercegovine te Poljoprivrednim fakultetom Univerziteta u Beogradu organizirali su 30. jubilarnu internacionalnu naučno-stručnu konferenciju poljoprivrede i prehrambene industrije pod nazivom Pametni poljoprivredni sistemi – odgovor na predstojeće izazove. Mogu reći sa temom ove konferencije, on pokazuje da prati aktuelne trendove u oblasti poljoprivredne proizvodnje u svijetu i prehrambene industrije. Poljoprivredno-prehrambeni fakultet je, mogu reći, lider u obrazovanju inženjera iz oblasti poljoprivrede i prehrambene tehnologije u Bosni i Hercegovini i jedan od poznatijih fakulteta iz ove oblasti u regiji. Na svjetskoj mreži univerziteta Poljoprivredno-prehrambeni fakultet zauzima značajno mjesto. Cilj konferencije je da pokušamo našoj široj javnosti približiti ono što se danas već u poljoprivredi uveliko koristi na zapadu, kod nas pomalo stidljivo dolazi, a to je takozvana pametna poljoprivreda. Ono bez čega u budućnosti farmeri sigurno neće biti sposobni da budu konkurentni na tržištima, to kod nas sigurno neće doći preko noći. To će biti jedan proces u kojem Poljoprivredno-prehrambeni fakultet Univerziteta u Sarajevu treba da ima vodeću ulogu i ima vodeću ulogu. Današnji skup koji se održava govori da je to, znači, jedan jubilej, 30 godina, nije malo. I u suštini značaj i na međunarodnom polju je nešto što se mora istaći i mora se reći da fakultet ovakav kakav jeste u neku ruku ispunjava određene kriterije i uslove. Fokus konferencije je na predstavljanju novih tehnologija u poljoprivredi i prehrambenoj tehnologiji koje značajno usavršavaju ovaj sektor čime se postižu bolji prinosi uz minimum korištenja prirodnih resursa. Danas na otvaranju 30. međunarodne naučno-stručne konferencije i vjerujem da je to veliki put. 30 međunarodnih konferencija, puno radova, puno inovacija, sve to doprinosi da se naša poljoprivreda i prehrambena industrija razvija i da ono što bude što bolje, dakle, prije svega za ljude koji ne žive. Cijenimo, dakle, i želimo prije svega isto svoje zadovoljstvo što smo prisutni na ovom jubileju. Vrlo je bitno da naučna dostignuća plasiramo preko stručnih ljudi i da jednostavno stvaramo strukturu koja će djelovati na čitavoj teritoriji Bosne i Hercegovine. Poljoprivredni fakultet je ostvario relacije sa puno zemalja i sa puno univerziteta, znači pogotovo sa ovim prvim zemljama do nas, od Slovenije, Hrvatske, Srbije. Ova konferencija koju organizujemo svake druge godine u Sarajevu, odnosno svake druge godine u Turskoj okuplja zapravo sve više zemalja, kako iz regiona, tako i onih koji su vezane za tematski dio konferencije. Značaj je veliki jer poljoprivreda mijenja svoju ulogu i nalazi se u procesu tranzicije gdje zapravo mi sve više govorimo o održivosti, znači kompletnog lanca proizvodnje hrane i radi se o tome, znači da i ovdje kod nas u svijetu se ide prema tome, znači da ti sistemi proizvodnje hrane budu održivi. Konferencija je održana u hotelu Hills od 26. do 27. septembra 2019. godine. Na konferenciji je prezentovano 95 radova iz oblasti poljoprivrede i prehrambene tehnologije iz više od 6 zemalja. Svoje izlaganja su na konferenciji imali neki od najpoznatijih svjetskih stručnjaka iz Njemačke, Španije, Italije, Turske, Hrvatske, Slovenije, Srbije, Makedonije i Maroka. Naše tržište je uglavnom Evropa i mislim da je upravo zbog toga razloga je veoma važno da izmijenimo ovdje neka svoje iskustva i sigurno je da će to koristiti bosansko-hercegovačkim proizvođačima s obzirom na to da je jedini način opstanka u današnjim veoma, moram reći, surovim uslovima na poljoprivrednom tržištu otvaranje. A najlakši način je da se otvore, da se povežemo. U okviru ove konferencije imat ćemo jedan rad, a
On je vezan i za projekat jedan koji trenutno imamo i implementiramo na Poljoprivredno-prehrambenom fakultetu. Odnosi se na remedijaciju onečišćenih zemljišta teškim metalima. Dakle, mi smo jedan takav projekat dobili od strane Fonda za zaštitu okoliša, Federalnog fonda za zaštitu okoliša. I evo, pri kraju su ta istraživanja, tako da imamo i određene, naravno, i rezultate i na kraju ćemo, naravno, izaći sa zvaničnim izvještajima vezano za ove lokacije. Obradili smo nekih 5-6 lokacija. Učesnici konferencije su imali priliku da izmijene svoja iskustva te istakli važnost otvaranja tržišta posebno prema Evropi. Imamo 6 radova, uglavnom su u postarskoj sekciji, neki su pisani za Springerovo izdanje. Tako da bavim se nekim analizama bioaktivnih komponenti u hrani i svi radovi su uglavnom vezani za tu oblast. Saradnja Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta u Sarajevu i Poljoprivrednog fakulteta Univerzitete Ege iz Izmira traje više godina. Ova konferencija ima veliku ulogu jer se pridaje značaj poljoprivredi kao i poljoprivrednoj proizvodnji. Ovo je posebno važno zbog aktuelnih dešavanja u svijetu. Jedan od ciljeva konferencije je bio dati odgovor izazovima današnjice, sve većim potrebama za hranom i smanjenom količinom dostupnih prirodnih resursa. Predavače koji su održali uvodna predavanja smo zamolili da nam kažu nešto više o temama koje su predstavili. Volim razmišljati o pametnoj poljoprivredi koja ima svoja precizna pravila. Smatram da u prirodi imamo veliku inteligenciju. To sam istakla i u svojoj prezentaciji te pokazala interakciju u prirodi jer je ona pokretač naših inovacija. Tema moje prezentacije je bila u vezi sa potencijalima informacionih i komunikacionih tehnologija za pametnu i održivu poljoprivredu. Govorio sam o pametnoj, digitalnoj i elektronskoj poljoprivredi. Prezentacija koju sam održao na konferenciji bila je u vezi pametnih farmi i novih tehnologija. Ukazao sam na proizvodnju u poljoprivredi i potrebu za reduciranjem kako bi se postigli što bolji rezultati. Program konferencije se realizovao kroz sljedeće sekcije: biljna proizvodnja, zootehnika, nove tehnologije u poljoprivredi i prehrambenoj tehnologiji. U okviru sekcije prehrambenih tehnologija bilo su i 2 izlaganja iz oblasti nutricionizma. Jedan rad je konkretno istraživanje na kojem sam lično radila i tiče se uticaja indeksa tjelesne mase roditelja na indeks tjelesne mase djece sa posebnim učinkom spola. Dakle, drugi rad je u stvari prezentacija projekta, pilot projekta Agencije za sigurnost hrane, u kojoj učestvuju 2 javoda za javno zdravstvo Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine i 6 tehnoloških fakulteta u Bosni i Hercegovini. U okviru konferencije održana je i poster prezentacija. Najbolji i najkreativniji posteri dobili su i simboličnu nagradu. Danas prezentujem rad pod naslovom određivanje sastava masnih kiselina i stabilnost hladno-prešanih ulja. U istraživanju smo koristili 3 različita hladno-prešena ulja koji su proizvedeni u Bosni i Hercegovini. Na njima je određen sastav masnih kiselina i urađene su analize koje govore o stabilnosti zapravo hladno-prešenih ulja. Poster na kome je prikazana zelena sinteza srebrenih nanočestica koristeći listove aloe vere i čuvarkuće osvojio je 1. mjesto. Svaki od članova žirija je ocjenjivao svaki poster. Koliko je bilo potrebe, razgovarali su sa ljudima koji su donijeli postere i na osnovu toga je donešena odluka čisto matematički, zbrajanjem svih bodova, pronalaženjem srednje vrijednosti, pronašli smo najbolji poster i ispalo da je to studentica Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta koja predstavila svoj master rad. Radili smo nešto što do sada nije rađeno na našim prostorima, nešto novo za mene i drago mi je što je baš moj poster dobio nagradu. Nadam se da će i u buduće biti ovakvih druženja. Ovogodišnja konferencija imala je odličnu organizaciju za koju su prije svega zaslužni asistenti i studenti Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta. Ima nas oko 10 studenata koji smo tu volonterski da pomognemo da pridodamo ovom danu. Što se tiče još organizacije, danas na registraciji je bilo nekoliko
čak mislim preko 100 ljudi. Sve je proteklo sasvim uspješno, organizovano je puno bolje nego prethodna konferencija. Zadovoljni smo, nismo imali nikakvih problema. Pored oficijalnog dijela programa konferencije, za učesnike je organizovana i panel diskusija, na koju su učešće uzeli predstavnici industrijskog sektora iz Bosne i Hercegovine. Za kraj, održana je prezentacija bosansko-hercegovačkih tradicionalnih proizvoda u prostorijama oglednog polja Butmir.